Radove na asfaltiranju ulice Dinka Šimunovića obišao je gradonačelnik i nosilac liste Aleksandar Vučić, Subotica sutra, Stevan Bakić, zajedno sa direktorom javnog preduzeća za upravljanje putevima, urbanističko planiranje i stanovanje Ognjenom Golubovićem. Ulica Dinka Šimunovića biće rehabilitovana u dužini od 200 metara, a vrednost radova je 2,5 miliona dinara. Kako je Bakić rekao, ovo je jedna od 7 ulica u kojima će sredstvima iz gradskog budžeta u visini od 26 miliona dinara biti rehabilitovano ukupno 2,8 kilometara kolovoza. Ovo je samo jedan u nizu primjera kako vodimo brigu o ravnomernom razvoju naših mesnih zajednica na teritoriji grada, kazao je Bakić. Nedavno su završeni radovi kada smo već kod mesne zajednice Kjer, Pere, ulici Pere, Tumbasa, Haje i Užička, zatim u mesnoj zajednici Centar 2, Atile Jožefa i Nikole Kujundžića, kao i u ulici 51. divizija, gde je urađena rehabilitacija od Jovana Mikića do Milutina Uskokovića. Također, nedavno smo uspjeli i da završimo iz ovoga projekta izuzetno bitnu ulicu mesnoj zajednici Zorka, to je Proleterskih brigada. U toku su radovi na izgradnji dve teretane na otvorenom u mesnim zajednicama Aleksandrovo i Makova Sedmica, dok je u Bajmoku stavljena tartan podloga na sportski teren. Istakao je direktor javnog preduzeća za upravljanje putevima, urbanističko planiranje i stanovanje Ognjen Golubović. Možda ono što je najlepše da sada najavim jeste da smo završili projekat izgradnje parka u ulici 51. divizije kod kružnog toka i nadamo se da će već negde u septembru ili oktobru otpočeti prvi radovi na uređenju te površine. Mimo ovih radova, naravno, radimo na uređenju parking mesta. Ove godine ćemo uraditi oko 400 parking mesta i rade se, naravno, projekti za nova asfaltiranja ulica. Trenutno, u ovom trenutku je to oko 20 projekata i nadamo se da ćemo i dobar deo tih projekata realizovati ove godine. Kako je danas rečeno, privode se kraju i radovi na rekonstrukciji i osposobljavanju bazena u sportskom centru u Bajmoku.